prva nagrada povodom 15 godina od osnivanja Udruženja kardionefrologa Srbije, a za podršku pri samom osnivanju i podršku u radu tokom minulih godina, ovo udruženje dodeljuje priznanje profesoru doktoru Mariju Timiju, osnivaču Evropskog udruženja kardionefrologa. Priznanje će u ime osnivača preuzeti predstavnik ovog Evropskog udruženja, profesor doktor Luka Timić. Firstly, I would like to say that I'm highly appreciated I'm here, and I'm highly appreciated to give this prize, this award to Professor Mario Timio. I was one of the person who has the big pleasure to meet him in these meetings, and now I'm very sorry he is not here, but please give him this on behalf of our organization. Zlatna povelja dodeljuje se predsednici Srpskog udruženja kardionefrologa, profesoru doktoru Sonji Radenković, koja je i osnovala ovo udruženje. Contribution to and for founding this organization. Thank you. Hvala vam puno za sve, sav trud, tu snagu i sve ono što ste uložili u osnivanje ove asocijacije. Zahvalnicu za organizaciju, pomoć i saradnju Udruženje kardionefrologa Srbije dodeljuje gradu Pirotu. The Association of Serbian Cardionephrologists gives the town of Pirot an appreciation reward for the organization, assistance and cooperation. Zahvalnicu dobija i Pirotska podružnica Srpskog lekarskog društva. Another appreciation reward goes to the Serbian Medical Association, the subsidiary of Pirot. Ovo su prvi nagrađeni, posle kratke pauze nastavljamo sa nagradama, a Pirot je grad sa bogatom istorijom, kulturom, tradicijom. Do sada je naš grad bio domaćin brojnih međunarodnih skupova iz raznih oblasti.